Još jedan u nizu koncerata Hora Doma kulture biće održan predstojećeg vikenda. Mešoviti Hor Doma kulture ima 28 članova, Dečiji hor 20, predškolci i ženske pevačke grupe imaju po 6 članova. Svi oni uz pratnju Orkestra Doma kulture nastupit će pred Piroćancima na koncertu pod nazivom Nišavska pesma. Na koncertu će nastupiti pored Mešoviti Hora koji je nosioc u stvari koncerta i Dečiji hor, etno grupa Gugućće, ženska pevačka grupa koja je, da kažemo, i najstarija grupa pevača iz Pirota i jedna najmanja grupa koja se zovu Pilići, to su u stvari predškolci. Naravno, imat ćemo pratnju i saradnju sa Orkestrom Doma kulture i još nekim gostima koji će nam pripomoći u izvođenju naših kompozicija. Na koncertu će biti izvedene horske kompozicije, duhovne i svetovne, splet folklornih kompozicija, etno i tradicionalnih, muzika iz filmova, Južne Amerike, ali i numere muzikologa i kompozitora Borivoja Popovića, poreklom iz Krupca. Ono što je važno za koncert je da se on zove Nišavska pesma, iz prostog razloga što ćemo izvesti jednu kompoziciju jednog našeg čuvenog muzikologa Borivoja Popovića, koji je poreklom iz sela Krupac. I eto, on kao muzikolog i kompozitor je ostavio zaista značajna dela sa osvrtom na pirotsku muziku i opisuje u stvari u toj kompoziciji koju ćemo izvesti jedan svakodnevni dan mladih, to je onako kako sam ja doživjela, kako su se oni zabavljali, kako su u stvari provodili dane, opis sela Krupac i upravo reke Nišave. Ulaz na koncert je besplatan. Održat će se u subotu 27. maja u 19:30 u dvorani Doma kulture.